Prije otprilike jednog vijeka 15.000 Bošnjaka s ovih prostora krenulo je na puča nakala. Krenulo je da brani din islam, da brani Tursku kao prestolnicu islama. Dali su svoje živote, mnogi su ostali bez roditelja, bez sinova, a mi ćemo se večeras u izvedbi Amira Lakote setiti svih njih. Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı. Düşmana karşı of gençliğim eyvah. Çanakkale